Dobar dan, vrijeme je za današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Uskoro će početi građevinski radovi na izgradnji nove bolnice u naselju Usora u Doboju. U toku su završni radovi na projektovanju, što je prva faza izgradnje savremenog objekta Dobojske bolnice. Građevinski radovi predstavljaju drugu fazu, a izvodit će ih domaća firma iz našeg grada. Prva faza na izgradnji nove moderne bolnice u Doboju je pri kraju. Kineski izvođač uručio je glavni projekat. Resorno gradsko odjeljenje obrađuje projektnu dokumentaciju i u fazi je izdavanja građevinske dozvole. Pripremni radovi na samoj lokaciji gdje će nići novi objekat Dobojske bolnice se privode kraju. Da sve teče planiranom dinamikom, uvjerio se i prvi čovjek grada Doboja. Ono što me raduje je da danas vidimo da ovdje je gradilište, da nastavljamo, da nismo ni jedan projekat koji smo započeli u nekom ranijem periodu i kada je kamen temeljac postavljen i tada smo rekli, znači imaju tri faze, a to je znači projektovanje, izgradnja i opremanje i napokon, znači prvu smo već, da kažem, završili i raduje me što će ovo biti jedno veliko gradilište, što će naši medicinski radnici dobiti jednu savremenu, modernu, opremljenu zdravstvenu ustanovu, svakako da ćemo pratiti i biti stalno prisutni na izgradnje Dobojske bolnice i ono što mogu slobodno reći da će naši zdravstveni radnici imati bolje uslove, ali svakako što je bitno da će naši pacijenti, ne samo grada Doboja, već i Dobojske regije, imati mogućnost da se liječe u jednoj modernoj, savremenoj zdravstvenoj ustanovi. Znam da svi smo mi pomalo nestrpljivi i dok ne vidimo, da kažem, krov, dok ne vidimo objekat, išlo je, da kažem, nekom dinamikom koja je možda malo sporija, ali vjerujte da rješavanje, da kažem, od imovinskog odnosa, od pribavljanja svih saglasnosti, od projektovanja, od dozvola je nešto što je jedan proces koji je morao da se završi. Raduje me što je uspješno završen, naravno da sada se možemo posvetiti samoj izgradnji i naravno opremanju i ja sam siguran da u onim svim rokovima koji su predviđeni ugovorom, to jeste međunarodnim tenderom koji je raspisan za Dobojsku bolnicu, najbitnije je da imamo financijska sredstva obezbijeđena i više nemamo, da kažem, prepreka i raduje me što ćemo u nekom roku od 2,5 godine imati savremenu bolnicu u gradu Doboju koja će pokrivati preko 220.000 osiguranika Dobojske regije, a prvenstveno i poboljšati uslove našim zdravstvenim radnicima koji svakako, evo, ovih 8 mjeseci same pandemije u otežanim uslovima rada u staroj bolnici Sveti Apostol Luka daju maksimum sebe, predaju se ljudi i posvećuju se svim pacijentima. Ja sam siguran kada budemo imali nove uslove, bolje uslove, da će biti bolja i zdravstvena zaštita naših građana. Što svakako je veliki projekat i tu je zahvalnost Vladi Republike Srpske, svim institucijama koji su uzeli učešća kako bi grad Doboj dobio jednu savremenu, modernu, opremljenu bolnicu na korist i medicinskih radnika, ali svakako građana grada Doboja. Bolnicu će graditi domaća dobojska firma koja je potpisala ugovor sa kineskim izvođačem. Kako su rekli, gradilište je spremno. Pomoćni objekti, mehanizacija i kranovi su već na terenu. Prvi nam je zadatak da građevinska konstrukcija, to je ugovor koji treba da krene od 1. decembra do 2. augusta. Imamo tu dosta posla, znači betonsku konstrukciju kompletnu da izgradimo, to je negdje oko 16.000 kubika betona da ugradimo i oko 1.600.000 kg armature. U međuvremenu paralelno će krenuti i drugi radovi, mi ćemo nastaviti saradnju, ugovarati i druge poslove sa našim partnerima i nadamo se da ćemo postići dinamiku, da će objekat biti izgrađen u rokovima koji su predviđeni ugovorom koji kineski partneri imaju sa ministarstvom i sa bolnicom. Izgradnja nove moderne bolnice najvažniji je projekat za grad Doboj i cijelu Dobojsku regiju. Ova bolnica opslužuje više od 200.000 stanovnika ili oko 20% osiguranika Republike Srpske. Sve medicinske službe u novom objektu će biti pod jednim krovom za razliku od sadašnjeg objekta ove zdravstvene ustanove koja je paviljonskog tipa. Novi objekat će imati 25.000 metara kvadratni sa prizemljem i 6 spratova, a na samom vrhu bolnice treba biti helidrom. Tako da
Na samom ulazu u bolnicu bit će jedan savremeni urgentni blok sa jedne strane, a sa druge strane sve konsultativno-specijalističke ambulante, tako da pacijent kada dođe u zdravstvenu ustanovu u bolnicu Doboj, sve usluge će moći da riješi na jednom mjestu. Znači, u urgentnom bloku će biti ti prvi pregledi, a sa druge strane, znači, odmah ambulante za kontrolne preglede i laboratorija, tako da neće biti hodanja kroz zdravstvenu ustanovu kao što je sada bilo. Kada na jednoj strani imamo ambulantu neurologije, u drugoj zgradi imamo ambulantu hirurgije, na trećoj pulmologije, tako da je dosta vremena trebalo i samim pacijentima kada dođu u zdravstvenu ustanovu. Iznad urgentnog bloka imat ćemo savremeni operacioni blok. To podrazumijeva da će sve operacione sale biti na jednom mjestu, jer evo sada kad uzmemo na primjer, u staroj bolnici imamo 10 operacionih sala koja je raspoređena po raznim objektima, što nam zahtijeva dosta više i materijalnih i ljudskih resursa i onako skupe medicinske usluge dodatno se poskupljuju na taj način. Ovako ćemo imati uštedu i u tom materijalnom i u ljudskim kadrovima, tako da ćemo imati bolju iskorištenost samog rada bolnice. Pored toga, znači, imat ćemo 464 kreveta koji će biti iznad tog urgentnog i operacionog bloka gdje će biti poslije smještani pacijenti. Ono što je također značajno za naše pacijente jeste da će sve sobe biti dvokrevetni, trokrevetni, a neke čak i apartmanskog tipa, tako da će biti komfornije, lakše za smještaj i za lakše rad oko pacijenata. Ono što dobijamo novom bolnicom jeste ta angiosala koja je, ja smatram, Dobojskoj regiji preko potrebna. Do sada je broj usluga koji sa naše regije idu prema kliničkom centru oko 1000 tih nekih zahvata godišnje, tako da ćemo kroz novu bolnicu moći da opslužimo i te usluge. U martu prošle godine položen je kamen temeljac i potpisan ugovor sa kineskim izvođačem o izgradnji nove zgrade bolnice u Doboju. Ugovor obuhvata tri faze, projektovanje, izgradnju i opremanje. U izgradnju će biti uloženo oko 100 milijuna maraka. Ulaz Doma zdravlja Doboj zbog dotrajalosti je rekonstruisan. Sredstva za njegovu sanaciju je donirala kompanija Binis iz Banja Luke, koja već nekoliko godina uspješno sarađuje na projektima u ovoj lokalnoj zajednici. Pohabana betonska podloga iz 80. godina ispred Dobojskog doma zdravlja zamijenjena je novom savremenom podlogom. Materijal i rad na uređenju ulaza ove zdravstvene ustanove obezbedila je banjalučka kompanija Binis. Vrijednost radova je oko 5000 maraka. Binis kompanija sa sjedištem u Banja Luci već duži niz godina radi sa gradovima cijelom BiH, tako i sa Dobojem, ima prijateljske i partnerske odnose i na ovaj način smo htjeli da podržimo i pomognemo gradu Doboju. Konkretno ovdje betonske ploče, zamjena starih i nove ploče koje su dali savremeniji i novi izgled ispred Doma zdravlja. U okviru ovog projekta pristupit će se uređenju stepeništa koje je dodatno stradalo 2014. godine kada je ovaj grad pokosila nezapamćena poplava. Koristim ovu priliku da u ime naše zdravstvene ustanove, a i u ime gradonačelnika koji me ovlastio da to prenesem, zahvalim se ovoj firmi. I koliko sam čuo od kolege Pavlića, to je firma koja je dosta sarađuje sa gradom Dobojom i da su imali donacija u prethodnom periodu, a evo iz razgovora sa tim ljudima, oni su voljni da i u budućem periodu, u narednoj godini, pomognu što je moguće više, ne samo gradu Doboju, već evo konkretno što mene kao menadžera ove ustanove posebno i zanima, jeste da će da pomognu oko sanacije ovog stepeništa gore iza mojih leđa. Tako da je to zaista jedan prijateljski, jedan dobar gest i da je više takvih firmi, bilo bi zaista bolje, odnosno bilo bi mnogima lakše. Nama je to mnogo i njima je. Svaka je donacija, bez obzira o kojoj visini se radi, za svaku zahvalnost, za svaki vid zahvalnosti, ali njima to, pretpostavljam, nije nešto posebno, a nama zaista znači i svim pacijentima koji ovdje prolaze, znači i bezbjednije i ljepše. I ukupno gledano, znači naša zdravstvena ustanova se trudi da bude zaista domaćinski odnos, da domaćinski izgleda, jer kaže se kad u dvorište domaćinu dođete, vidite odmah na prvi pogled da li se radi o dobrom domaćinu.
U poslednjih 10 godina Banja Lučki Binis imao je značajnu ulogu na implementaciji projekata na Dobojskom području, a neki od njih su izgradnja protipoplavnog odbrambenog zida pored magistralnog puta M17, rekonstrukcija ulica Kneza Miloša i Nikoli Tesli, izgradnja kolektora otpadnih voda u takozvanom Svorumskom putu, izgradnja autoputa Doboj-Banja Luka. Toliko što se tiče današnjeg izdanja emisije Aktuelno u Doboju. Želimo vam ugodan ostatak dana i večer i preporučujemo da ostanete uz nas.